Fudbaleri banjalučkog Borca počeli su danas pripreme za prolećni dio sezone. Prozivku igrača obavio je šef stručnog štaba Vinko Marinović. Na prozivci se pojavilo 29 igrača, a do ponedeljka bi trebalo da bude poznato ko će napustiti crveno-plave. Ono što je sigurno, da se iz Borca neće ići za mizeran novac. Naša politika je da svi oni imaju dobru, visoku cijenu, da oni puno vrijede u ovom klubu i da ih nećemo ponižavajuće tek tako samo pustiti, a ukoliko oni koji ih potražuju ispune naše uslove, mi ćemo svakako svim tim momcima dati slobodne papire da mogu da idu. Među najtraženijim Borčevim fudbalerima su Stokić, Subić, Žeravica, Kostić. U zavisnosti od eventualnih odlazaka bit će angažovana pojačanja. Za sada ostajem tu, ako bude nekakvih ponuda, normalno u dogovoru sa klubom, dogovarat ćemo se oko nastavka saradnje, oko svega toga. U banjalučkom klubu opredijelili su se da kao i prošle godine glavni dio priprema obave u Istri. Ovaj put baza će biti Novigrad. Što se tiče lopte i terena, počinjemo od ponedeljka i radit ćemo tu sve do 30. januara kada je planiran, za sada je u tom planu, znači odlazak u Novigrad na pripreme gdje bismo odigrali 4 utakmice. Glavni klubski cilj i dalje jeste financijska stabilizacija, a uskoro bi trebalo da budu završeni i pomoćni tereni s vještačkom travom. Takmičarskih prioriteta neće biti, ali ako se izbori nastup u Evropi, sve će se učiniti da se obezbedi evrolicenca, poručuju iz Borca.